Projekat Tragovi, nova muzika za violončelo Nemanje Stankovića, jednog od najboljih violončelista sa ovih prostora, nastao je iz potrebe umetnika da kroz zvuk svog instrumenta ostavi trag današnjeg vremena kao svedočanstvo budućim generacijama. Kompozicije Dragana Jovanović, Milice Ilić, Branke Popović, Anje Đorđević, Irene Popović, Igora Andrića, Ognjena Bogdanovića i Nataše Bogojević sabrane su u album savremenih srpskih autora različitih generacija, rukopisa i muzičkog izraza. To je nekako u startu bila moja želja da sarađujem sa savremenim kompozitorima, onima koje ja vrlo cenim i poštujem, i eto, kao rezultat je ispao jedan CD sa 8 kompozicija, ali nije to sve, jer nove kompozicije se i dalje pišu. Baš se radujem zato što je Kragujevac grad u kom sam ja rođen, u kom sam odrastao, u kom sam išao u nižu i srednju muzičku školu, tako da je ovo baš jedna lepa prilika da podelim svoju radost i rezultat sa svojim sugrađanima. Nemanja Stanković ne otkriva svoje dalje planove, ali obećava povratak i novi nastup u rodnom gradu. Ne smem mnogo da pričam, ali mogu da vam nagovestim da ću vrlo uskoro ponovo biti u Kragujevcu, tako da ćete biti vrlo brzo obavešteni. U svakom slučaju su planovi da se prave novi projekti, promocija i dalje ovog albuma aktuelnog, nove kompozicije, nove saradnje, pa vidjet ćemo, korona je, prilično je neizvesno sve, ali eto, mi smo tu negde, pravimo planove i vežbamo, to je sve što možemo. Mladi umetnik Nemanja Stanković od detinjstva gradi impresivnu muzičku karijeru. Srednju muzičku školu u rodnom Kragujevcu završio je kao đak generacije, potom je kao student generacije diplomirao na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, da bi na istom fakultetu i doktorirao sa titulom najmlađeg srpskog doktora umetnosti. Dobitnik je velikog broja nagrada i priznanja, a danas je docent na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu na katedri za kamernu muziku.